S obzirom na to da se bliži sezona godišnjih odmora, pomogli smo vam da odaberete pravi kofer za vaš put. U narednom prilogu, s pomoću turističke agencije Interholidays, pomoći ćemo vam da odaberete idealnu destinaciju. U pitanju je ostrvo Limnos, koji se nalazi na severu Egejskog mora, i za sve vas koji želite da provedete miran odmor i uživate u netaknutoj prirodi, ovo je pravi izbor za vas. Inače, ostrvo Limnos krase zaklonjeni zalivi, dugačke plaže, panorama vulkanskih stena i tradicionalna sela sa jedinstvenim kamenim kućicama. Za sve koji nas nisu gledali, nastavljamo priču o Limnosu. To je nova destinacija za 2016. godinu koju je uvela agencija Interholidays. Limnos je jedno prelepo ostrvo u severnom delu Egejskog mora sa površinom od 470 km, spada u osmo ostrvo po veličini. Ima preko 260 plaža na ostrvu i 60 km dugih peščanih obala. Za sve ljubitelje elektronske muzike bih preporučila da od 12. do 21. avgusta provedu svoj odmor na ostrvu Limnos i posete Reborn festival. U sklopu Reborn festivala takođe će se održati i različite aktivnosti kao što su yoga, body pain i razno. A zajedno sa turističkom agencijom Interholidays ćete imati priliku i da posetite jedinu pustinju u Evropi, Amotines pustinju, da probate unikatno vino sa Limnosa Muscat, kao i mnoge lokalne proizvode, da posetite termalne izvore i mnoge druge čaje ovog ostrva. Turistička agencija Interholidays je pripremila aranžmane za Limnos na svakih 10 dana, počevši od 28.6., tako da svi zainteresovani mogu da nas pozovu i da čuju naše specijalne ponude.